Muslimanski omladinski klub ne prestaje sa svojim projektima. Mladi vrijedno rade na afirmaciji svoje okoline, pogotovo žena. Projekt Kurs arapskog jezika počinje sutra u prostorijama Fakulteta za islamske studije. Muslimanski omladinski klub organizuje još jedan projekat u nizu, a to je kurs arapskog jezika koji će se održavati na Fakultetu za islamske studije. Kurs će održavati profesorica Irma Abdul Karim, bit će dva puta nedeljno. Arapski govori više od 200 miliona ljudi širom arapskog svijeta, a na različite načine ga koriste i izučavaju muslimani koji se u svojim molitvama obraćaju Bogu baš na arapskom jeziku. Kao jezik jedne od najvećih svjetskih religija i službeni jezik, jezik mnogih država i dinastija koje su vladale u prošlosti, arapski jezik ostavio je traga i na drugim jezicima u svijetu. I ovo su razlozi zbog koga je projekat pokrenut, ali onaj glavni potiče iz hadisa poslanika alejhi selam. Zbog hadisa koji poslanik alejhi selam kaže: volite arapski jezik zbog tri stvari. Prva stvar jer sam ja Arab, druga stvar jer je Kur'an objavljen na arapskom jeziku i treća stvar jer će se u dženetu govoriti arapskim jezikom. Muslimanski omladinski klub je zbog velikog interesovanja kako žena i devojaka odlučio da pokrene i ovaj projekat. Specifičan način njegova čitanja, kaligrafska umijeća njegova pisanja i bogatstvo njegova značenja privlače samouporne sa ciljem da što bolje upoznaju Kur'an kao Božji govor. Cilj ovog projekta jeste što bolje upoznavanje sa časnim Kur'anom kako i arapskim jezikom i prijave će trajati do 10. decembra. Tokom srednjeg vijeka arapski jezik je bio glavni jezik kulture i nauke, što je rezultiralo brojnim arabizmima na području filozofije, astronomije, astrologije, matematike, algebre, medicine i drugih nauka. Arapski jezik je jedan od 6 službenih jezika organizacije Ujedinjenih nacija.